Nakon usvajanja zakona o nacionalnom okviru kvalifikacija, Vlada Republike Srbije je prepoznala značaj kvalifikacija i osnovala je agenciju 2018. godine 7. septembra, odnosno nakon isteka onog roka, kažemo da na današnji dan pre 5 godina je agencija počela da radi. U kratkim crtama, Agencija za kvalifikacije se bavi izradom standarda kvalifikacija na svim nivoima, zatim vrši priznavanje stranih svih školskih isprava i izdaje rešenja za rad javno priznatim organizatorima obrazovanja odraslih. U toku ovih 5 godina mi smo izradili po novoj metodologiji otprilike oko 110 standarda, novih standarda kvalifikacije na nivoima 3, 4, 5 i 6 i nastavljamo dalje sada da radimo za visoko obrazovanje standarde kvalifikacija. Naši zaposleni pružaju tehničku pomoć, stručnu i tehničku pomoć sektorskim većima. Vlada je imenovala u isto vreme i 251 člana u 12 sektorskih veća. To su stručnjaci iz različitih oblasti i oni rade po principu do omogućavanja izrade standarda kvalifikacije. Agencija je pružila podršku sektorskim većima na 220 otprilike sednica. Na 220 sednica otprilike. Zatim, agencija vodi registar kvalifikacija. Oko 4600 domaćih kvalifikacija je uneto u registar kvalifikacija. Od toga oko 1500 kvalifikacija trenutno su aktivne kvalifikacije koje mogu da se još uvek stiču na teritoriji Republike Srbije. Takođe moram da kažem da smo u proteklih 5 godina imali mnogo posla oko priznavanja stranih školskih isprava. Tako da smo, recimo, imali oko 22.000 zahteva za priznavanje stranih školskih isprava. Izdali smo oko 19.800 rešenja za priznavanje stranih školskih isprava. Moram da vam kažem da otprilike ima dosta u toku ove godine. Mi vršimo priznavanje stranih školskih isprava i srednjoškolskih i osnovnoškolskih, kao i strane školske isprave iz visokog obrazovanja radi zapošljavanja. Dosta, u proteklih godinu dana imamo dosta priliva stranih državljana koji dolaze ili naši koji se vraćaju da rade ovde, a mi moramo da izvršimo to priznavanje stranih školskih isprava. Mi smo u proteklih 2 godine, otprilike možda i onaj COVID nas naterao da idemo u skladu sa digitalnim transformacijama, pa smo napravili takozvano e-priznavanje. Znači, svi strani državljani mogu da podnesu zahteve i da dostave svoju dokumentaciju u elektronskom obliku, tako da tek po izradi rešenja oni mogu da budu pozvani i da dobiju rešenje. Takođe, mi vodimo i registar javno priznatih organizatora obrazovanja odraslih. Imamo oko 150 javno priznatih organizatora obrazovanja odraslih sa oko 350 programa. To su, znači, prekvalifikacije, dokvalifikacije, tako da je, tu su najtraženiji viljuškaristi, zidari i tako dalje. Znači, agencije učestvuju u priznavanju prethodnog učenja. To znači da svi oni koji imaju iskustva, oni mogu da dođu do tog tako nekog priznavanja neke kvalifikacije. Mi se još i bavimo karijernim vođenjem i savjetovanjem i dosta radimo, napravili smo čak i samousmeravanje za mlade koji mogu da u srednjoj školi i kasnije da pogledaju preupise na fakultet
šta će oni dalje nastaviti. Kroz e-karijerno usmeravanje mi ih vodimo kroz sve standarde koje su upisani kod nas u našem registru i oni mogu da izvrši izbor. Bilo škole koju bi da upišu, bilo kvalifikaciju koju bi da steknu, a kasnije i da ostanu. Nama je cilj i misija je da sve strane naše ljude koji žive u inostranstvu dovedemo kod nas, da oni nastave školovanje kod nas i da, ili da se zaposle, da rade ovde, da ostane ovde u zemlji. U našoj zemlji imamo najdivnije ljude i ovo je najlepša zemlja za život na svetu. Mi smo se usaglasili sa Evropskim okvirom kvalifikacije i pristupili smo Evropskom okviru kvalifikacije. Naše preko ENIC NARIC mreže mi stalno dobijamo upite za naše diplome i mi dajemo pozitivne odgovore. Znači, svi akreditovane naše visokoškolske ustanove i srednje škole su jako dobro kotirane u inostranstvu.